Nakon pregovora Srbije i Kosova u SAD-u javnost još uvijek bruji uglavnom o Vučiću i njegovim ekscesima. Trumpova olovka, papirić, ključevi Bijele kuće, ispitivačka stolica, pa na kraju i zbunjenost potpisanim dokumentom su glavna zabava regionalne, ali i svjetske javnosti ovih dana. Imat ćemo priliku da se još zabavimo diplomatskim posjetama ovog dvojica, ovaj put sa delegacijom Evropske unije. Vučić i Hoti su stigli u Brisel, a sutra se očekuje nastavak pregovora između Srbije i Kosova. Po svemu sudeći, Evropska unija nije zadovoljna dokumentima potpisanim u Sjedinjenim državama, a Hoti i u drugoj rundi pregovora očekuje da Srbija prizna Kosovo. Reakcije nakon pregovora Srbije i Kosova u Vašingtonu i dalje ne jenjavaju, a delegacije ove dvije države svoje pregovore pod pokroviteljstvom Evropske unije nastavljaju u Briselu gdje su već stigli. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u obraćanju medijima po dolasku u Brisel rekao da su dogovori u Vašingtonu bili uspješni. Što se tiče Evrope, Evropa želi, ona vodi dijalog o svim političkim odnosima između Beograda i Prištine i mi smo to prihvatili. Još ranije, naše obaveze da to radimo, da me pitate da li bih to prihvatao 2009. i 10. kada su naše vlasti prihvatale, ne bih, ali to je izglasano u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i to je naša obaveza danas i ne možemo da biramo i nalazimo se na evropskom putu, tako da moramo da verujemo našim partnerima iz Evrope. Evropska unija nesumnjivo želi ključnu ulogu za sebe i Evropska unija želi da ona bude nosilac tog procesa, nemam nikakve sumnje, oni dalje analiziraju ono što je u Vašingtonu napravljeno. Mislim da žele također da iskoriste deo onoga što je u Vašingtonu postignuto da bi mogli dalje još brže da napreduju. A sada da su najsrećniji na svetu, kogod bi vam to rekao, ne bi vam baš rekao istinu. Premijer Kosova Abdullah Hoti izjavio je da će dogovor biti postignut onda kada bude zaključen uz uzajamno priznanje. Dogovor će biti postignut samo onda kada je zaključen uz uzajamno priznanje. Neće biti posrednih, djelimičnih ili kreativnih sporazuma koji ne rješavaju probleme zauvijek. Postojaće samo konačni sporazum o uzajamnom priznavanju koji je sistematski i uključuje sva pitanja koja treba riješiti između dvije nezavisne države na osnovu konvencija, standarda međunarodne prakse o regulisanju odnosa između dvije nezavisne države. Delegacija Srbije tokom posjete Vašingtonu postala je predmet podsmijeha na društvenim mrežama, pa je tako i portparolka Ministarstva vanjskih poslova Rusije Marija Zaharova objavila na svom Facebook profilu fotografiju Aleksandra Vučića tokom susreta sa Donaldom Trumpom i uporedila je sa scenom iz kultnog filma Niske strasti sa glavnom glumicom Sharon Stone u kojoj ona prekršta noge. Ako ste pozvani u Bijelu kuću, a stolica je postavljena kao da vas ispituju, sjedite kao na fotografiji broj 2. Kogod da ste, vjerujte mi, napisala je u opisu fotografije. Na njenu objavu uslijedio je i odgovor direktora Kancelarije za Kosovo Marka Đurića. A zamisli, taj predsjednik ni jednu ružnu riječ protiv Rusije nije rekao, čak ni na tom mjestu. A zamisli, taj predsjednik je kod ruskog predsjednika sat i pol vremena čekao na prijem i nikada nije tražio posebnu stolicu. Ja vam ne dozvoljavam da napadate ponosnu Srbiju. Sram vas bilo. Ni u obraćanju medijima u Briselu Marko Đurić nije propustio priliku da poruči da neće trpiti nepoštovanje. I uvek ćemo reći onome ko sa nepoštovanjem se odnosi prema srpskoj strani da to nećemo da trpimo. Ni Vučić također nije propustio priliku da prokomentariše potez Zaharove, te je nazove prostakušom. O sebi najviše govori i Marija Zaharova i primitivizam i prostakluk koji je pokazala govori o njoj, a Boga mi i onima koji su je tu postavili. Tako da... Još jedan primjer Vučićeve zbunjenosti bio je trenutak kada je, dok je američki predsjednik Donald Trump pričao o tome kako će Srbija premjestiti svoju ambasadu u Jeruzalem kao glavni grad Izraela, zbunjeno pogledao u već potpisani dokument, potom i u svoje saradnike, a onda se u očaju uhvatio za glavu. U prilog tome da Vučić nije pročitao dokument koji potpisuje, ide činjenica da on i dalje tvrdi kako je Srbija potpisala bilateralni sporazum sa Sjedinjenim državama, iako je specijalni izaslanik za pregovore Kosova i Metohije, Richard Grenell, to demantovao. It's taken tremendous bravery by
the president of Serbia and the president of Kosovo who are with me today, two highly respected people. I to vidite kako im je krivo zbog dobrog sporazuma u Vašingtonu. Kaže, pogledajte Vučićevu reakciju, nije ni pročitao sporazum. E i vi sad tim niskobudžetnim, neko je rekao budalama, ja to nikada ne bih rekao sad raznih društvenih mreža, ne bih takve izraze nikada koristio, dakle, ti ljudi znaju, ceo dan i celu noć sam svaku reč provaravao, 500 puta. Ne postoji ni jedan čovjek na svetu koji te sporazume zna bolje. U onoj sali svi zajedno nisu znali onoliko koliko sam ja znao. Dok Srbija nastavlja pregovore sa Kosovom, ovaj put pod pokroviteljstvom Evropske unije, koja ne podržava dogovore Izraela i Amerike o izmještanju ambasada i priznavanju Jeruzalema kao glavnog grada Izraela, i dalje je neizvjesno kako će se odvijati novonastala politička situacija u regionu, kao i kako će biti očitovanje predstavnika Evropske unije na sporazum potpisan u Vašingtonu.